Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Upravljački tim za uspostavljanje zajednice srpskih opština predstavljen je prvi put javnosti u Briselu. Proces formiranja zajednice srpskih opština pokrenut je s mrtve tačke, konstatovao je Dejan Radojković u ime upravljačkog tima. Upravljački tim je obavestio javnost da su kosovski premijer i predsjednik Isa Mustafa i Hašim Tači naložili hitan početak rada na izradi statuta i uspostavljanju zajednice srpskih opština. Prema Radojkovićevim rečima, kolektivna prava Srba na Kosovu biće tom odlukom konačno i u punoj meri uspostavljena posle svega što se od 1999. godine dešavalo na tom prostoru. Odlukom vlade u Prištini da hitno uspostavi zajednicu srpskih opština biće stvoreni i neophodni preduslovi za povratak hiljada i hiljada Srba u opštine sa srpskom većinom, ali i u druga mesta na Kosovu kao i u Metohiji, koja je tokom ratnih sukoba bila žrtva najbrutalnijeg etničkog čišćenja, objasnio je Radojković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima su prilikom saobraćajne kontrole u blizini Šimanovaca otkrili i zaplenili tonu i 100 kg duvana u listu. Duvan bez odgovarajuće dokumentacije je kombijem prevozio 35-godišnjak iz Beograda u saradnji sa poreskom policijom, a zbog osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznim proizvodima, protiv vozača biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Opština Stara Pazova u saradnji sa Ekumenskom humanitarnom organizacijom EHO iz Novog Sada u Vojki je u osnovnoj školi Milan Hadžić vaučerima i setovima školskog pribora obradovala 35 učenika, učenike romske nacionalnosti i učenike iz socijalno ugroženih porodica. Podela vaučera u vrednosti od 1000 dinara, namenjenih za opremanje školaraca, predstavlja deo saradnje i projekta sa organizacijom EHO, koja je započela u aprilu ove godine, istakao je Milan Beara, zamenik predsjednika opštine Stara Pazova. Kroz ovu podršku ukupno će biti obuhvaćeno 205 romske dece i 20 učenika iz socijalno ugroženih porodica Staropazovačke opštine. Podeli vaučera u Vojačkoj osnovnoj školi prisustvovali su predstavnici lokalne samouprave, predstavnici Ekumenske humanitarne organizacije iz Novog Sada, mesne zajednice Vojka i osnovne škole. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova će na sutrašnjem 6. zasedanju razmatrati finansijski izveštaje iz 2015. godine urbanizma, doma zdravlja, turističke organizacije Crvenog krsta, mesnih zajednica Novi Stari Banovci i Krnješevci, a na dnevnom redu je i rešenje o prestanku mandata dosadašnjem i imenovanju vršioca dužnosti direktora opštinske stambene agencije. Skupština bi trebalo da uskladi osnivačka akta javnih preduzeća, urbanizma, direkcije za izgradnju čistoće, vodovoda i kanalizacije, toplane, opštinske stambene agencije, Centra za kulturu, turističke organizacije i Narodne biblioteke sa novim zakonom o javnim preduzećima koji je na snazi od 4. marta ove godine. Trebalo bi da bude doneto rešenje kojim se za zamenika štaba za vanredne situacije imenuje Milan Beara. Zamenik predsjednika opštine umjesto Nedeljka Kovačevića imenuje se za člana Milan Mladenović, novi direktor direkcije za izgradnju, a za novog člana štaba imenuje se Zoran Vukašinović, direktor toplane Stara Pazova. Učenici škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi su veoma pažljivo slušali predavanje o bezbednosti u saobraćaju. Većina je izrazila želju i da učestvuje u pokaznoj igri sa volonterima Crvenog krsta i Kancelarije za mlade kada su vežbali pravila semafora. O pravilima i bezbednosti u saobraćaju u školi uče u svakodnevnoj komunikaciji. Mnogi dolaze sami u školu, čak i iz okolnih mesta. I bez obzira na to što učenici poznaju pravila, nije na odmet uvek se iznova prisjetiti, rekla je pedagoškinja Ana Rakić. Uz apel vozačima da budu pažljiviji u blizini ove škole, koja se nalazi na magistralnom putu. Nakon predavanja, pripadnici policije su pričinili veliku radost deci kada su ih po školskom dvorištu provozali u svom službenom automobilu. Predavanje i radionice danas su održane i u Starobanovačkoj osnovnoj školi. Od sutra do utorka u Vojki će biti održana 26. likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić, koja će ove godine okupiti 26 slikara i vajara iz cele Srbije. Od toga dosta akademskih umetnika, ali i onih koji će učestvovati po prvi put. Svečano otvaranje je najavljeno za 20 časova u Domu kulture, a organizatori su spremili i prateće programe. Na otvaranju će nastupiti učenici muzičke škole Ljubinka Lazića. U subotu celovečernji koncert sprema Kulturno-umetničko društvo Slavko
Željko Gajin sa gostima, folklorni ansambl Dukat, a u ponedeljak će goste i publiku zabaviti pevačka grupa Sremice. Svi programi počinju u 20 časova, a umjetnici će stvarati u prostoru Doma kulture po ceo dan. Sutra u Golubincima počinje dvodnevna manifestacija Večeri i noći Ilije Žarkovića Žabara, na kojoj se okupljaju pesnici i muzičari, članovi njegove porodice i brojni prijatelji. Sutra će u čast Žabara kao pesnika, tamburaša i rokera biti organizovano poetsko-tamburaško veče u porti Katoličke crkve sa početkom u 20 časova, dok će druge večeri nastupiti tamburaši i grupa Gara Visokag u dvorištu osnovne škole. Manifestacija, koja postaje tradicionalna, ima podršku brojnih poštovalaca dela Ilije Žarkovića Žabara kao i opštine Stara Pazova. Centar za kulturu Stara Pazova saopštio je da će sutra u 20 časova na platou ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi biti projekcija filma Mit i kultura sa Josephom Campbellom, epizoda 5 Maske večnosti, a u 21 čas projekcija filma Boja Nara iz 1969. godine. A u ponedeljak 12. septembra u okviru manifestacije Dani Srpske u Srbiji u Staroj Pazovi u 20 časova u pozorišnoj sali gostuje predstava Strailo Grmečlija u izvođenju pozorišta mladih iz Banja Luke. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno i toplo, očekuju se i sunčani intervali, duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 18, najviša dnevna 30 stepeni Celzijusa. I tokom vikenda bit će promenljivo oblačno. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.